Prema toku saslušanja, postupajući tužilac u ovom predmetu, Oleg Čavka tretira sve materijale i akte koji su bili pred poslanicima Narodne skupštine ne samo na posebnoj sjednici parlamenta, a odnose se na vraćanje nadležnosti Republici Srpskoj. Predsjedniku SPS-a Goranu Selaku, koji je iskaz dao u svojstvu svjedoka, predočeni su navodni osumnjičeni iz vladajuće koalicije u Republici Srpskoj, koji su usvojili zaključke o vraćanju prenesenih nadležnosti sa nivoa BiH na Republiku Srpsku. Meni je predočeno da su osumnjičeni predsjednici svih političkih partija, kao i predlagači informacija i zaključaka i kao i deklaracije. Pored predsjednika političkih partija, tu je i predsjednica Republike Srpske kao osumnjičena, predsjednik vlade i šefovi poslaničkih klubova. Selak kaže da ne vidi svrhu današnjeg pozivanja jer sve što su ga danas pitali su opšte stvari koje su poznate u javnosti. Dodao i kako je on svjedok u ovom slučaju, ali i da smatra da u konkretnom slučaju nije bilo napada na ustavni poredak. On je naveo i da je nekoliko osoba već saslušano u vezi sa ovim predmetom u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Ja sam prenio one opšte poznate stavove institucija Republike Srpske i svakako dao sam izjavu da sam za jačanje institucija Republike Srpske, za jaku i stabilnu Republiku Srpsku u okviru Dejtonske Bosne i Hercegovine. Mi ispred SPS-a nismo učestvovali u kreiranju i donošenju odluka o vraćanju nadležnosti Republici Srpskoj. Mi smo stava da treba razgovarati, da sva tri naroda u BiH trebaju sjesti da se vidi koje su to nadležnosti neustavno prenesene na Bosnu i Hercegovinu i koje se mogu vratiti na nivo Republike Srpske, izjavio je Selak. Inače, sutra 21. decembra poziv u tužilaštva BiH trebalo bi da se odazovu predsjednik SDS-a Mirko Šarović i predsjednik DNS-a Nenad Nešić. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović ranije izjavio da je dobio poziv da utorak 21. decembra da izjavu u svojstvu svjedoka, ali da će se zbog ranije preuzetih obaveza odazvati u srijedu 22. decembra. Podsjećamo, tužilaštvo Bosne i Hercegovine je pokrenulo istragu protiv zvaničnika iz Republike Srpske zbog navodnog napada na ustavni poredak. Pozive da izjavu daju dobili su za sada samo predstavnici opozicionih partija.